Dušan Đenadija, podpredsjednik boračke organizacije Prijedor, koji se nakon sjednice predsjedništva obratio novinarima u ime predsjednika Zorana Predojevića, rekao je da će boračka organizacija grada Prijedora o svemu obavijestiti Narodnu skupštinu Republike Srpske, predsjedništvo Borsa, rukovodstvo SDS-a kao i Forum za bezbjednost građana, od kojih očekuju zvaničan stav o Tubinovom ispadu. Mi u ovom momentu maksimalnu podršku dajemo svome predsjedniku Zoranu Predojeviću u njegovom radu i dostadašnjem djelovanju da 14-15 dana bit će skuština borečke organizacije Republike Srpske kao naš najviši zakonadavni organ koja će isto ovome dati svoje stave. Žalno je svima što je došlo do ovako nemilog jednog gesta, događaja, prvenstavnog zbog rada, prijedora koji je mnogo čemu do sada mogao da prednjači i u radu borečke organizacije i u društveno-političkom radu, ali neminovno je mi moramo ovo dovesti do kraja i borečka organizacija neće više dozvoliti u buduće da se ovako nešto desi u našim prostorima. Boračka se oglasila i saopštenjem u kojem navode da su prostorije boračke organizacije uvijek dobrodošli borci koje će uvijek da saslušaju, a ne nezadovoljni političari, pogotovo oni koji će fizički ugrožavati bilo koga. Također dodaju da ovaj događaj neće uzeti kao razlog da se naruše odnosi sa prijedorskim SDS-om. Za Slavka Švraku kažu da je kao borac prve kategorije i član predsjedništva ove organizacije dao veliki doprinos u svim aktivnostima ove organizacije, te da to što se on kao odbornik u Skupštini grada Prijedora ispred SDS-a ne slaže sa svojim stranačkim kolegom i predsjednikom Milanom Tubinom, nije problem boračke organizacije. O svemu se oglasio i Slavko Švraka. Nikad nisam dozvolio da, da svojim djelovanjem miješam političku partiju i političko djelovanje u boračkoj organizaciji, nego sam smatrao da borci trebaju da budu na prvom mjestu, pa ćemo onda politički da se izdignemo na takvom ovaj, poboljšanju svih boraca. Ovo što je urađeno zaista je neprihvatljivo ne i ne, ne znam neprimjereno a pogotovo za jednog narodnog poslanika koji je zajedno u mojim redovima da kažem i kao predsjednik gradskog odbora grada Prijedra ali narodni poslanik iz Prijedra ujedno je u komisiji gore uh, ispred narodne skupštine za boračka pitanja da dođe u prostorije boračke organizacije i da e, atakuje na predsjednika. U boračkoj organizaciji Prijedor zahvaljuju se svim borcima i predstavnicima Borsa koji su tokom ovih dana uputili podršku i također osudili nedolično ponašanje Milana Tubina. Na sjednici predsjedništva bilo je riječ i o pripremnim aktivnostima za održavanje izvještajne i svečane sjednice, o imenovanju Komisije za upućivanje boraca na banjsko klimatsko liječenje i raspolaganje sredstvima za liječenje te izradi monografije.